Na 30. republičkom takmičenju ispoznavanja muzike koje je održano u osnovnoj muzičkoj školi Stanislav Binički u Beogradu, učenice muzičko-obrazovnog centra Klemenović iz Pirota osvojile su 11 nagrada. Takmičenje je organizovalo Udruženje muzičkih i baletskih pedagoga Srbije. Učenice su se takmičile u dve kategorije – solfeđo i teorija muzike. Dakle, mi smo otprilike za mesec dana, mesec i nešto, pripremili, da kažem, obe oblasti, izašli bukvalno svi učenici mog centra i svi su osvojili nagrade. Oni su polaznici i moje škole, a takođe i odmah su svezani sa Niškom muzičkom školom koja je državnog tipa, tako da deca izađu, polože ispit na kraju godine i dobijaju njihove đačke knjižice gde kao vanredni učenici stiču sutra pravo da, na primjer, nastave svoje muzičko obrazovanje. Polaznice muzičko-obrazovnog centra Klemenović osvojile su 8 prvih, 2 druge i 1 treću nagradu. Ja se zovem Lorena Drev, imam 7 godina, idem u osnovnu školu Hristo Bote u Dimitrovgradu, idem u prvi razred muzičke škole, osvojila sam prvu nagradu i solfeđa i 100 poena. Ja sam Ilica Ilić iz Babušnice, sam osvojila sam drugu nagradu iz solfeđa. Imam 7 godina. I... Koji si razred u muzičkoj školi? Drugi sam. Ja sam Sara Todorov. Prvo mesto sam osvojila na republičkom takmičenju u Beogradu. Prvi razred sam osvojila na škole Hristo Botev. I prvi razred sam muzičke škole Klemenović. Ja se zovem Nađa Pečić i osvojila sam prvu nagradu na takmičenju iz teorije muzike. Kako ti se sviđa ovde u centru? Pa, lepo je. Ja sam Iva Jovanović, osvojila sam prvo mesto iz teorije muzike, dve prve nagrade. Idem u osnovnu školu 8. septembar, četvrti sam razred, a u muzičkoj školi sam drugi razred. Zovem se Jana Filipović, učenica sam drugog razreda muzičke škole. Ovo mi je bilo prvo takmičenje, osvojila sam drugu i treću nagradu iz teorije solfeđa. Ja sam Danica Đorđević, imam 11 godina i na takmičenju istorije muzike osvojila sam prvu nagradu. Koji si razred u muzičkoj školi? U muzičkoj školi sam drugi razred osnovne škole. Ja sam Inegi Zrnjaković, učenica sam 6. razreda muzičke škole, osvojila sam prvu nagradu na takmičenju iz teorije muzike. Hteo bih da pomenem i Nađu Živković, koja trenutno nije sa nama zbog bolesti. Ona je devojčica izuzetnog talenta i osvojila je dve prve nagrade, jednu iz solfeđa, a drugu iz teorije muzike. Centar postoji 2,5 godine, a učenici su ostvarivali zapažene rezultate na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Muzičko-obrazovni centar Klemenović dobio je poziv za učešće na internacionalnom muzičkom takmičenju u Mariboru u Sloveniji. Polaznici centra nastupit će u Mariboru aprila iduće godine.